Zvanično obeležavanje grada Šapca počinje sutra u 19 časova u Kulturnom centru izložbom slika i skulptura Nikole Kolje Božovića, profesora na Fakultetu likovnih umetnosti. Potom Kulturni centar u pešačkoj zoni organizuje modnu reviju kreatorke Dejane Milosavljević iz Beograda. Biće predstavljeni odevni predmeti visoke mode inspirisane delom Nikole Tesle, a svaku haljinu pratiće naracija glumca i prikaz na video BIM-u. Početak je u 20:30. Narodni muzej u četvrtak organizuje izložbu Čalić i savremenici povodom 130 godina od rođenja slikara Stevana Čalića. Izložba je multimedijalna pošto su pored Čalićevih dela u velikoj galeriji njegovih savremenika u medijateci predviđeni i tribina i film o jugoslovenskim umetnicima koji su se u Čalićevo vreme školovali u Pragu. Otvaranje izložbe je u 12 časova. Tribina i projekcija filma biće organizovani u narednim danima tokom trajanja izložbe. U otvorenoj galeriji na trgu Šabačke žrtava Aleksandra Delić kao vođa projekta i udruženje Kombinarti i udruženje novinara Šapca pripremaju veliku izložbu o doktorki Dragi Ljočić obogaćenu pratećim instalacijama. Otvaranje izložbe je u 13 časova. U gradskoj kući ili Šabačkom pozorištu, zavisno od vremena, biće održana svečana akademija povodom dana grada Šapca. Početak svečanosti u 17 časova. U hotelu Sloboda, sala CER, u 19 časova je premijera filma o doktorki Dragi Ljočić, prvoj ženi lekaru u Srbiji, velikoj humanistkinji. Uskršnji rok maraton u Kulturnom centru održat će se u nedelju 23. aprila od 17 do 24 časa.